Priliku da budete humani, ukoliko ste u dobroj kondiciji, imate do 18. oktobra. Rota Run je humanitarna akcija organizovana od Rotarakta u Srbiji. Tim povodom gošća razglednica je Isidora Knežević iz Rotarakt kluba Novi Sad, koja će nam malo približiti ovu akciju. Isidora, dobar dan, dobrodošla u razglednice. Dobar dan, hvala što ste nas pozvali. Dakle, sve ima humanitarni karakter, ali sa kojim ciljem se tačno organizuje ovakva akcija? Cilj Rota Run humanitarnog e-maratona je da se prikupe donacije za fondaciju Budi human, ali također i da se podstakne fizička aktivnost, pogotovo u doba korone. Da li postoji neko kome je namenjen novac direktno ili prosto organizaciji koja će preraspodeliti novac? Da, organizaciji. Dobro. Kako učestvovati? Da li su potrebne neke prijave? Na koji način se to organizuje? Pa svi zainteresovani mogu da se prijave na našem web sajtu www.rotarun.rs. Prijava je veoma jednostavna, potrebno je samo da unesu neke osnovne podatke i da uplate minimalni iznos od 500 dinara i celokupan iznos će zatim biti doniran fondaciji Budi human. Ovaj maraton će se održati u trajanju od mjesec dana. Počeo je prošle nedelje pa sve do 18. oktobra, što znači da svi zainteresovani mogu da izaberu kada žele da trče, od dana kada se prijave. Pa znači, nemaju izgovor, nego da nađu vreme koje im odgovara. Sve do kraja ove akcije. Potrebno je samo da snime svoju trku putem aplikacije koja će izmeriti, naravno, kilometražu i vreme koje im je bilo potrebno da istrče. A oni će zatim da nam pošalju ove rezultate. Također, postoje više opcija, tako da i oni koji nisu možda toliko fizički spremni, u mogućnosti su da izaberu dužinu od 2 kilometra. U ponudi još imamo 5, 10, 15 i 21 kilometar. Dakle, ne moramo da budemo u jako dobroj kondiciji da bismo bili humani. Odakle je ideja za ovakvu akciju? Pa, Rotarakt je servisna organizacija mladih do 30 godina koja se bavi razvojem liderskih sposobnosti kroz humanitarni rad. I ona za cilj ima unapređenje društva i zajednice. Dakle, tako da mi organizujemo razne humanitarne akcije, a na ideju za e-humanitarni maraton smo došli pošto u ovo doba korone nije baš moguće organizovati događaj uživo. Dakle, cijela ova akcija traje do 18. oktobra. Učesnici mogu da izaberu vreme koje im odgovara i to sa sve lepim i humanim ciljem. Isidora, hvala najlepše što ste izdvojili vreme da budete gošća u današnjim razglednicama. Hvala vama.